Dobro veče, u Dnevniku gledajte. Predmet Dragičević biće predat tužilaštvu Bosne i Hercegovine kako bi preispitali da li postoji nadležnost za preuzimanje ovog slučaja. Iz VSTV-a osudili izjave Milorada Dodika o radu okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Nema dogovora u državnom parlamentu Bosne i Hercegovine za imenovanje čelnika komisije potrebne za proceduru izbora novog vijeća ministara. Sirijska vojska preuzela kontrolu nad kurdskim gradom Manbidžom na sjeveru zemlje nakon poziva kurdskih oružanih grupa predsjedniku Asadu da zaštiti grad od turske ofanzive. Aldin Karahasanović, dobitnik stipendije fondacije Karim Zajmović. I večeras u Banja Luci okupljanje neformalne grupe Pravda za Davida. Na trgu Krajine je naša Leila Džin. Leila, jesu li građani još na trgu i koje su poruke upućene sa večerašnjeg skupa? Amina, građani su se već odavno razišli odavde sa trga Krajine. Naime, oni su se nešto prije 18 sati okupili ovdje, nakon čega su se uputili u protestnu šetnju i to prema okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka. Zatim su prošli i pored zgrade vlade. Oni su sve vrijeme uzvikivali dobro poznate parole ko je ubio Davida, pravda za Davida, ali i prozivajući ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača da podnese ostavku. Davor Dragičević i večeras je sve vrijeme apelovao na okupljenje samo mirno i dostojanstveno, ali je poručio da niko više neće ubijati djecu ovdje u Bosni i Hercegovini. Kakvu je odluku donijelo VTSV i šta je poručio danas predsjednik ove institucije Milan Tegeltija, pogledajmo u prilogu koji slijedi. Takvim izjavama Dodik je atakovao na integritet i radno mjesto okružnog javnog tužilaštva, rečeno je na sastanku. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik najavio je da će, ukoliko uskoro ne bude tužilačke odluke u slučaju stradanja Dragičevića, pozvati građane na proteste pred Banjalučko okružno javno tužilaštvo. Pozivamo sve aktere političkog života da uz pravo na kritiku svakog segmenta društva, pa tako i pravosuđa, se suzdržaju i izbjegavaju takve vrste ocjena koje mogu da dovedu u pitanje integritet i nezavisnost pravosudnih institucija. Na sastanku se razgovaralo i o trenutnom stanju i radu tužilaštva sa posebnim akcentom na posljednja dešavanja u vezi sa predmetom Dragičević. Predstavnici ovih institucija iznijeli su svoja viđenja i namjere u vezi sa ovim predmetom, ali nisu ulazili u detalje. Iz Visokog sudskog i tužilačkog vijeća kažu da ova institucija nije nadležna da se miješa u bilo koji pojedinačni predmet koji se vodi u pravosudnim institucijama u BiH. Ono što razmatraju da urade u narednom periodu je da predmet upute na ocjenu postojanja nadležnosti zbog određenih okolnosti predmeta tužilaštvo Bosne i Hercegovine, kako bi ono preispitalo postojanje nadležnosti za preuzimanje predmeta, istražnog predmeta u ovom slučaju. Brane Milošević, za kojeg MUP Republike Srpske navodi da je napao policajca tokom protesta Pravda za Davida u Banja Luci, nakon saslušanja u okružnom javnom tužilaštvu, pušten je na slobodu. Maltretiran je od trenutka kad je doveden u policijsku upravu. Između ostalog, maltretirala su ga i dva inspektora koja su ga privela prije nego što su ga proslijedila u pritvorsku jedinicu. Može se čak i zaključiti da je bio i životno ugrožen, jer su ta lica, jedan od njih, su izjavila da će ga premlaćivati nakon što bude pušten na slobodu. Ovaj advokat je najavio da će podnijeti krivične prijave protiv lica koja su učestvovala u tome da će ući u postupak protiv MUP-a Republike Srpske. Transparency International BiH podnio je danas okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka krivičnu prijavu protiv više policijskih službenika zbog prekomjerne upotrebe sile, ali kako navide zbog postojanja osnove sumnje da su pri tome izvršili više krivičnih djela. Također oni su naveli i to da su u prilog okružnom javnom tužilaštvu podnijeli nekoliko video snimaka koji dokumentuju policijsku brutalnost koja je vršena prije dva dana ovdje na trgu Krajine u Banja Luci. Davor Dragičević i večeras je ponovio da je veliki naredni skup najavljen za nedjelju u 18 sati. Toliko za ovo javljanje iz Banja Luke. Studio. Leila, hvala na javljanju. Sa najnovijim informacijama iz Banja Luke javila se kolegica Leila Džin. Nije bilo većine za izbore i imenovanje predsjednika i dva zamjenika komisije potrebne za imenovanje budućeg saziva vijeća ministara. Za jedne politikanstvo i blokada, za druge je upitna parlamentarna većina. Nema dogovora u državnom parlamentu za imenovanje čelnika komisije potrebne za proceduru izbora novog vijeća ministara.
Staša Košarac iz SNSD-a, Halid Genec iz SD-a i Predrag Kožul iz HDZ-a BiH nisu imenovani na pozicije predsjednika, odnosno zamjenika komisije za izbor i imenovanje vijeća ministara. Naime, 6 zastupnika glasalo za, a isto toliko protiv. Neiznošenje drugih prijedloga, a glasanjem protiv, je zaista jedan prizeman vid politikanstva i rekao bih nepotrebne opstrukcije na poljima i u pitanjima gdje to nema mjesta nikakvog. Očigledno je da će se ispostaviti da ta većina sačinjena od SNSD-a, HDZ-a i SDA baš i nema toliki kapacitet. Drugi vide i skrivene poruke jer su jedini predstavnici naroda u komisiji. Znate, treba jako puno dobre volje da i to ne shvatite kao jednu u nizu negativnih poruka prema Hrvatima kao konstitutivnom narodu, u ovoj državi. Vidljivo je da postoje strukture koje žele da ne dođe do konstituisanja savjeta ministara. Iz SDA i BH bloka jasnog su stava da imenovanje vijeća ministara treba sačekati raspad situacije vezan za Dom naroda Federacije. Od jučer se kao uslov za podršku Zoranu Tegelti prijedlogu SNSD-a za predsjedavajućeg vijeća ministara ističe aktivacija mapa, odnosno napredovanje ka NATO-u. Bez iznošenja eksplicitnog stava budućeg mandatara, kogod to bio, vezano za ovo pitanje, nema bezuslovne podrške tom mandataru prije nego što se on izjasni da li će poštovati odluke institucija Bosne i Hercegovine. Dok se u SNSD-u o pitanju NATO-a pozivaju na rezoluciju Entitetske skupštine o vojnoj neutralnosti, opozicija je stava da je Tegeltija kao ministar financija RS-a financijski zadužio građane. Čuvajte kasu ako on bude, ne daj Bože, izabrani. Do imenovanja novog vijeća ministara BiH sadašnji saziv radit će u tehničkom mandatu. Prva redovna sjednica Skupštine Unsko-sanskog kantona završena je prije nego što je i počela. Dnevni red sjednice nije usvojen jer se nije pojavio jedan zastupnik koji pripada aktualnoj većini. Na sjednici je trebala biti razmatrana informacija o uputstvu o postupku provođenja posrednih izbora za organe vlasti u BiH, ali i druge tačke važne za funkcionisanje ovoga kantona. Nismo uspjeli usvojiti dnevni red obzirom da aktualna većina u Skupštini Unsko-sanskog kantona, jedan od zastupnika nije bio danas prisutan. Dio opozicije naravno nije htio prihvatiti očekivano prijedlog dnevnog reda, prihvatili su dopune dnevnog reda i tako dalje. Dakle, nismo pokazali danas punu odgovornost prema građanima Unsko-sanskog kantona. Nismo prihvatili dnevni red jer smo bili sigurni da parlamentarna većina da je u jeku snage. Ovo je jedna prva radna sjednica i ovo je bila prilika da pokažu da su sinkronizirani i da mogu voditi kanton tamo gdje je najavljeno da će ga voditi, a to je svakako u pravcu sveukupnog napretka u Unsko-sanskom kantonu. Međutim, već danas vidimo da sve ono na što smo mi upozoravali već na prvoj sjednici ispostavlja se tačnije. Skupština Hercegovačko-neretvanskog kantona na vanrednoj sjednici usvojila je rebalans ovogodišnjeg budžeta u iznosu nešto većem od 255 miliona maraka. Drugi je ovo put da se rade izmjene i dopune budžeta. Prvi put to se dogodilo prije nekoliko mjeseci zbog vladine kupovine zgrade hotela Ero za smještaj svojih institucija, a danas jer su na naplatu došle stare izvršne sudske presude po tužbama budžetskih korisnika. Izvršne sudske presude dosad su se vodile van bilansno, međutim Federalni ured za reviziju naložio je Hercegovačko-neretvanskom kantonu da ih u budžetu prikaže. Zbog 23 miliona maraka po toj osnovi budžet je prvi put nakon 4 godine u deficitu. U vladi ga nazivaju samo knjigovodstveni. To je obaveza bila prethodna vlada da radi. Nažalost, evo, mi smo došli u poziciju sada da to u jednoj godini zaknjižimo i to u stvari neće biti pravi financijski rezultat tekuće budžetske godine. Taj knjigovodstveni deficit neće ugroziti funkcioniranje institucija županijskih ni ovoj ni narednih godinama, on će se pretvoriti u dugoročnu obavezu. 4 zastupnika za rebalans nisu dala glas, 3 SDP-ova i Slaven Raguž iz Hrvatske republikanske stranke. Žalili su se na protuzakonito sazivanje vanredne sjednice, kratko vrijeme za analizu ovog, kako su kazali, krucijalnog dokumenta, te na netransparentno potrošen i zloupotrijebljen novac u predizborne svrhe. Činjenica da mi gotovo nemamo niti jednu stavku koja pokazuje na koji način su potrošeni novci od transfera u poljoprivredi, transfera u turizmu, transfera u preduzetništvu, u stvari pokazuje da je taj novac najvišim dijelom završavao kod političkih firmi i političkih udruženja koji su trebali na dan izbora da vrate dug.
dug. Niti se zna kome, u koju svrhu, ni u koje namjene ide novac proračunskih korisnika. Ponavljam, radi se o stotinama milijuna konvertibilnih maraka. Vanredna će sjednica biti nastavljena u ponedjeljak. Pred zastupnicima će se tad naći izmjene i dopune ovogodišnjeg financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja, te planovi zavoda, fondova i uprava, ali i prijedlog budžeta HNK za narednu godinu. A Skupština Zeničko-Dobojskog kantona usvojila je odluku o privremenom finansiranju kantona za prva tri mjeseca ove godine u iznosu od oko 73 milijuna maraka, a data je i saglasnost na odluke o privremenom finansiranju Zavoda zdravstvenog osiguranja i službe za zapošljavanje. Iako je bila predviđena i rasprava o rebalansu budžeta za tekuću godinu, skupštinska većina nije prihvatila da rebalans bude razmatran po hitnoj proceduri, zbog čega je ta tačka skinuta sa dnevnog reda. Skupštinska većina smatrala je da nisu ispunjeni uvjeti da se rebalans budžeta za tekuću godinu razmatra po hitnoj proceduri. Nismo imali dovoljno uvjeravanja od ministarstva, odnosno ministra koji je izašao i rekao da je to jedan od razloga kao kolektivni ugovor sa osnovnim i srednjim obrazovanjem. Mi smo tražili da to ide u redovnu proceduru. Jednostavno je bio rok prekratak, tako da smo u principu i namogućili tu mogućnost da bi eventualno do kraja godine se išlo po nečemu što zasnisno ugovor u ovoj fazi nije bilo dovoljno jasno. Predlagač rebalansa, aktuelna vlada, očekivala je ovakav stav skupštinske većine, iako se tvrdi nadležni ministar radi o isključivo tehničkom pitanju. Nažalost, to nije prošlo i mi ćemo sad imati samo jednu situaciju. Kad budemo imali izvješće o izvršenju proračuna na određenim stavkama, da ćemo imati ogromne uštede, a na drugim stavkama da ćemo imati pod navodnicima probijanje proračuna, ali u konačnici prihodi i rashodi će odgovarati. Data je suglasnost na odluke o privremenom finansiranju službe za zapošljavanje i Zavoda za zdravstveno osiguranje Zeničko-Dobojskog kantona. Sektor zdravstva u prvom tromjesečju imaće na raspolaganju oko 45 milijuna maraka, no taj iznos neće biti dostatan za normalno funkcioniranje zdravstvenog sistema. Bolnice, kantonalna bolnica i opća bolnica Tešanj mogu imati problema sa isplatama plaća, pretpostavljam, i obzirom da su dakle novim obračunom koji je bio planiran za narednu godinu bila opredjeljena daleko veća sredstva sa financijskim planom. Mi ćemo se potruditi da to izbalansiramo i da što prije usvoji, dakle donese financijski plan za 2019. godinu. Zastupnički klubovi predali su i liste potencijalnih kandidata za delegate u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Kosovska vlada proširila je odluku o carinama od 100% i na robu stranih kompanija koje imaju svoje proizvodne pogone u Srbiji i Bosni i Hercegovini. Odluka je donesena na sjednici vlade samo nekoliko sati nakon što su ambasadori Kvinte zatražili potpuno ukidanje do sad uvedenih carina. Očekivano, srbijanski zvaničnici su oštro reagovali na novu mjeru koju je uvela Priština, kao i na transformaciju kosovskih sigurnosnih snaga u vojsku Kosova. Kosovski predsjednik Hašim Tači potpisao je paket zakona o transformaciji koji stupaju na snagu odmah nakon potpisivanja dekreta. Zahvaljujem se kosovskom narodu i međunarodnim partnerima kao što su SAD te svim drugim saveznicima na ovaj važan dan. Kosovska vojska je sada zvanična nakon potpisivanja zakona Ministarstva odbrane koji je odobrila Skupština Republike Kosovo 14. decembra 2018. godine i sada ga je prihvatio Ured predsjednika Republike Kosovo. Posao prodaje izraelskih lovaca F-16 Barak Hrvatskoj, vrijedan 500 milijuna dolara, praktično je propao nakon što je odlazeći američki ministar odbrane James Mattis odbio ublažiti uvjete koje su Sjedinjene Države postavile za transfer aviona, objavili su hrvatski mediji. Neimenovani izraelski zvaničnik uključen u pregovore smatra da nije moguće postići dogovor koji bi istovremeno zadovoljio američke uvjete i hrvatske zahtjeve. Kao preduslov za odobrenje transfera, SAD su tražile od Izraela da ukloni vlastite elektronske sisteme ugrađene u borbene avione i vrate ih u izvorno stanje. Hrvatska pak želi kupiti samo ono što je predviđeno u ugovoru, nadograđene izraelske verzije američkih lovaca. Sirijska vojska preuzela je kontrolu nad gradom Manbidžom nakon što je glavna kurdska oružana grupa pozvala vlasti predsjednika Bašara el-Asada da zaštite grad od turske ofanzive, saopšteno je iz Damaska. Poziv kurdskih snaga upućen je nekoliko dana poslije najave Sjedinjenih Država o povlačenju njihovih vojnika raspoređenih u Siriji. Međunarodna koalicija sa SAD-om na čelu negirala je navode o preuzimanju grada. Nakon ulaska u strateški grad na sjeveru Sirije, koji je godinama pod kontrolom kurdskih snaga, sirijska vojska je saopštila da će garantirati sigurnost za sve građane koji se nalaze na tom području.
Kao odgovor na poziv stanovnika Manbidža, oružane snage Sirije objavljuju ulazak vojnih jedinica Sirijske arapske vojske u taj grad i podizanje zastave Republike Sirije. Iz međunarodne koalicije sa SAD-om na čelu nisu potvrdile navode Damaska da su sirijske snage ušle u Manbidž na poziv Kurda koji su ga do sada kontrolisali. Rusija pozitivno ocjenjuje vraćanje kontrole nad teritorijama u Siriji. To je svakako pozitivan korak ka stabilizaciji situacije kao i širenje oblasti pod upravom vlade, ali i nastavak tog trenda. Ovo je jasna podrška iz Moskve i indirektan odgovor na američko povlačenje iz Sirije. Režim u Damasku dokazuje da može popuniti prazninu koja nastaje zbog američkog povlačenja. U oči sutrašnjeg sastanka turske delegacije sa ruskim zvaničnicima u Moskvi, predsjednik Turske je govoreći o situaciji u Manbidžu naveo da je stanje u tom gradu i dalje nejasno, naglasivši da je cilj Turske istjerati kurdske ekstremističke grupe. Protivimo se podjeli Sirije. Naš cilj je da natjeramo terorističke organizacije da napuste tu oblast. Ako odu, onda tamo više nema posla za nas. Erdogan prije svega misli na jedinicu za zaštitu naroda za koju zvanična Ankara smatra da je teroristička grupa povezana sa kurdskim pobunjenicima. Turska i SAD početkom juna su postigle dogovor o povlačenju kurdskih snaga i uspostavi lokalne uprave u Manbidžu, nakon čega su njihove snage provodile koordinirane patrole. Nakon što je američki predsjednik najavio povlačenje američkih vojnika iz Sirije, nejasno je da li su se oni već povukli iz tog grada. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv 8 osoba zbog ratnih zločina u Lukavcu. Optužene se tereti za ratne zločine počinjene nad žrtvama srpske nacionalnosti na više lokacija u Lukavcu tokom 1992. godine. U optužnici je navedeno da su žrtve mučene i zlostavljane na izrazito ponižavajuće načine. Nanošene su im teške fizičke i psihičke povrede, vršeno seksualno zlostavljanje, ponižavanje kao i druga nečovječna djela. Trend ispisa iz BiH državljanstva nastavljen je i ove godine. 4000 građana porijeklom iz Bosne i Hercegovine, a koji žive u zemljama zapadne Europe s kojima naša zemlja nema ugovor o dvojnom državljanstvu, odlučilo se ispisati iz knjige državljana BiH. Istaknuto je ovo između ostalog tokom predstavljanja rezultata rada u ovoj godini Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Osim toga, inicirane su aktivnosti na uspostavljanju sistemskog pristupa uključivanju djece migranata u obrazovni sistem Bosne i Hercegovine. Sufinansiranjem projekata institucija kulture u Bosni i Hercegovini u iznosu od 3 miliona maraka podržana su 123 projekta. Ostao je neriješen pravni status 7 institucija kulture od državnog značaja. U oblasti sporta posebno se ističe pomoć za održavanje Olimpijade mladih EOF 2019. Sredstva za organizaciju ovog prestižnog događaja u iznosu od 1 milion i 900.000 konvertnih maraka obezbijeđena su i usmjerena prema gradovima Sarajevo i Istočno Sarajevo. Ministarstvo je bilo organizator niza sastanaka na kojima je dogovoreno finansiranje podrške organizaciji EOF-a sa svih nivoa vlasti. Produženi i protokol o saradnji u oblasti obrazovanja sa Slovenijom, čime je omogućeno BH studentima da studiraju u Sloveniji pod istim uvjetima kao i državljani Evropske unije. U ovoj oblasti ugovori o saradnji potpisani su i sa Katarom, Češkom te Makedonijom. Među stvarima koje su ostale neriješene u ovom mandatu su i izmjene zakona o deminiranju. Njega radimo već i u 2017. i 2018. godini, obzirom da je u tu izradu tog zakona uključeno mnogo drugih institucija, kao što su civilne zaštite, teta i druge. Zatim treba uraditi na izmenama i dopunama zakona kao je pitanju Agencija za lijekove, izmenama i dopuna zakona Agencija za identifikacione dokumente u pogledu saobraćajnih dozvola. Od prije dva dana ovo ministarstvo pustilo je u funkciju interaktivni edukativni e-portal za izučavanje jezika i književnosti Bosne i Hercegovine od 1. do 4. razreda za BH građane u dijaspori. Uposleni u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine sumirali su rezultate i postignuća ostvarena u godini na izmaku. Tokom 2018. u ovoj instituciji uz 16 otvorenih izložbi, desetak edukativnih radionica, radilo se i na obnovi i uvođenju u funkciju novih izložbenih prostora. Osim toga, jedna od najvažnijih stavki svakako je i smanjenje duga sa 4 miliona na 608 hiljada maraka.
Trening stručnjaka za konzervaciju i restauraciju Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine proveden u saradnji sa Institutom iz Rima jedan je od najvažnijih trogodišnjih projekata koji je okončan tokom 2018. Osim toga, godina je obilježena i projektom nazvanim Hagada bliže vama, koja je upisana na UNESCO-ov registar memorije svijeta. Godinu su obilježile aktivnosti oko Sarajevske Hagade u saradnji s Francuskom ambasadom i UNESCO-om. Otvorena je obnovljen prostor u kojem se ona čuva. Iako pravni status Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine kao jedne od najstarijih muzejskih, ali i naučnih institucija u Bosni i Hercegovini još nije riješen, uposleni u ovoj instituciji uspjeli su ostvariti i saradnju sa muzejom Louvre iz Francuske. Važno je svakako i upisivanje muzeja na listu nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine. Ove godine je Zemaljski muzej ušao na postao nacionalni, zvančno nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine. Sve ove godine mi smo bili na privremenoj listi, ove godine smo ušli na tu zvančnu listu i to bi u teoriji značilo da je za njegovo održavanje sada zadužen federalni nivo vlasti. Preventivna konzervacija zbirki je projekat koji je implementirala Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika, a trebao bi rezultirati realizacijom stalne postavke Bosna i Hercegovina u prahistorijsko doba. Ovo je najveća postavka Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine koja je javnosti nedostupna od 1992. godine. Izložba bi trebala biti otvorena u februaru naredne godine kada se obilježava 131. godišnjica Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine. Fondacija Karim Zajmović i ove godine dodijelila je stipendiju najboljem studentu iz oblasti književnosti i bibliotekarstva. Trend stipendiranja započet još 96. godine se nastavlja, a ovogodišnje zasluge pripale su 20-godišnjem Aldinu Karahasanoviću. Aldin Karahasanović, student komparativne književnosti i bibliotekarstva, volonter te učesnik brojnih aktivnosti i projekata, ovogodišnji je dobitnik stipendije Fondacije Karima Zajmovića. Nagrada je za njega simbolična jer su lik i djelo Karima Zajmovića obilježili njegov dosadašnji rad. Prva predstava na kojoj sam zapravo volontirao je bila upravo predstava Selme Spahić po tekstu Karima Zajmovića, Tajna džema od malina. I zbog svega toga, zbilja mi je ogromna čast biti stipendista fondacije koja nosi njegovo ime. Od 1996. godine, kada je osnovana fondacija Karima Zajmovića, svake godine neki od najboljih studenata postane njihov stipendist. Tako i ova 36. ide onom najvrijednijem u ovoj godini, kao posticaj za dalji rad. Prvenstveno na osnovu uspjeha na studiju i izvrsnosti, dakle što bogatijih van nastavnih aktivnosti koju studenti i studentice sa odabranih fakulteta i akademija koje imaju. Radio je kao volonter i pored spomenu i za Sarajevo Film Festival, i za Festival ulične umjetnosti, i za Međunarodni festival srednjoškolskog teatarskog stvaralaštva Juventa Fest, u Buksanu, svim ovim programima zbog kojeg i dalje smo valjda u ovom gradu. Inače, ova fondacija osnovana je u znak zahvalnosti nekadašnjem novinaru Karimu Zajmoviću godinu dana nakon njegove smrti. Primarni cilj je stipendiranje studenata sa izrazitim talentom iz oblasti kulture, umjetnosti, književnosti i novinarstva. U Dnevniku toliko, Alemana Rašić večeras u sportskom bloku. Hvala na pažnji i ugodan vikend.